Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite informativnu emisiju Dan radio televizije Santos. Moje ime je Milanđe Stupar, a na početku gledamo vesti koje su obeležile današnji dan. Jedinstveni birački spisak za teritoriju grada Zrenjanina na uvidu. Počinju pripreme za borbu protiv komaraca. 10. jubilarni Čvarak Fest u subotu 19. februara. Članovi udruženja porodičnih gazdinstava Klaser Fokus će u subotu 19. februara organizovati jubilarni 10. put festival Čvaraka na sportskom centru Lehel. Vreme sutra pretežno sunčano. Deo jedinstvenog biračkog spiska za teritoriju grada Zrenjanina izložen je u sedištu gradske uprave grada Zrenjanina, ulica Trg Slobode, broj 10, kancelarija broj 13, navodi se na sajtu grada Zrenjanina. Uvid u deo jedinstvenog biračkog spiska vrši se putem računarske opreme, unošenjem jedinstvenog matičnog broja građana u cilju provere da li je građanin upisan u birački spisak i da li su upisani podaci tačni. Zahteve za promene u delu jedinstvenog biračkog spiska građani sa prebivalištem, odnosno interno raseljena lica sa boravištem na teritoriji grada Zrenjanina, mogu podneti gradskoj upravi u vremenu od 8 do 14 časova svakog radnog dana, najkasnije do dana zaključenja biračkog spiska, odnosno 18. marta 2022. godine. Nakon zaključenja biračkog spiska pa sve do 72 časa pre dana izbora, upis birača u birački spisak vrši ministarstvo nadležno za poslove uprave. Zahtev za promjene u biračkom spisku može se podneti neposredno nadležnom ministarstvu ili gradskoj upravi. Od proglašenja izborne liste pravo na uvid i podnošenje zahteva za promjene u biračkom spisku ima i podnosilac izborne liste ili lice koje on ovlasti po istom postupku po kome to pravo imaju i građani. Uz zahteve se prilažu ovlašćenje i potrebni dokazi. Građani mogu od raspisivanja izbora za narodne poslanike, Narodne skupštine, predsjednika Republike Srbije do najkasnije 5 dana pre dana zaključenja biračkog spiska 12. marta 2022. godine podneti zahtev da se u birački spisak upiše podatak da će na predstojećim izborima glasati po mestu boravišta na teritoriji grada Zrenjanina. Ovaj podatak ne može se menjati do okončanja izbornog postupka. Posebno se pozivaju građani sa prebivalištem na teritoriji grada Zrenjanina koji će do 3. aprila 2022. godine steći punoletstvo, samim tim i biračko pravo da izvrše uvid u birački spisak i po potrebi zahtevaju neophodne promjene u biračkom spisku uz potrebne dokaze. U postupku vršenja uvida u birački spisak lice ovlašćeno za ažuriranje biračkog spiska, lice za pružanje tehničke podrške gradske uprave i ovlašćeno lice podnosioca izborne liste dužni su da postupaju u skladu sa zakonom koji se uređuje zaštita podataka o ličnosti. U postupku vršenja uvida u birački spisak lice ovlašćeno za ažuriranje biračkog spiska, lice za pružanje tehničke podrške, gradske uprave i ovlašćeno lice podnosioca izborne liste dužni su da postupaju u skladu sa zakonom kojim se uređuje zaštita podataka o ličnosti. Uvid u jedinstveni birački spisak može se izvršiti i elektronskim putem na zvaničnoj internet stranici Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave www.mduls.gov.rs. Unošenjem podataka o jedinstvenom matičnom broju građana i registarskog broja lične karte. Javno preduzeće Srbijagas Novi Sad obaveštava kupce prirodnog gasa u naseljenom mestu Aradac da će zbog neophodnih radova doći do kratkotrajnog poremećaja u isporuci prirodnog gasa u petak 18. februara 2022. godine u periodu od 8 do 18 časova. Po završetku radova, a očekuje se da će oni biti urađeni u najkraćem mogućem roku, javno preduzeće Srbijagas će otpočeti sa redovnom isporukom gasa. A u Vojvodini počinju pripreme za ovogodišnju borbu protiv komaraca, koja će se voditi sa zemlje i iz vazduha. Na teritoriji Vojvodine ukupno će biti tretirano 125.700 hektara i za to je iz budžeta izdvojeno 362 miliona dinara. Dodatnih 4,5 miliona dinara opredeljeno je za monitoring i istraživanje i kontrolu invazivnih vrsta komaraca. Područje Srednjeg Banata obiluje vodenim površinama i pogodno je tlo za razvoj komaraca. Zato će se tretirati i larve, ali i odrasle jedinke komaraca u svim opštinama i gradu Zrenjaninu. Na teritoriji grada Zrenjanina komarci će se sa zemlje suzbijati na 6.000, a iz vazduha 3.800 hektara. U ostalim opštinama Srednjeg Banata sa zemlje će se komarci suzbijati na površini od 1.300 do 1.600 hektara, a iz vazduha od 600 do 820 hektara.
Jubilarni 10. po redu Čvarak Fest biće održan u subotu 19. februara na stadionu Lehel u Mužlji. Domaćini manifestacije su članovi udruženja, porodični gazdistava, Klaster Fokus i nekoliko civilnih organizacija. U Mužlji će se u subotu 19. februara na prostoru stadiona Lehel održati jubilarni 10. festival Čvaraka. Prijavilo se najviše izlagača do sada, koje će se predstaviti ove godine. Članovi udruženja porodičnih gazdinstava Klaster Fokus će u subotu 19. februara organizovati jubilarni 10. put festival Čvaraka na sportskom centru Lehel. Manifestacija je tako osmišljena da prodajnom izložbom će početi u 8 sati, zatim od 11 časova će krenuti takmičenje u topljenju čvaraka. Do sada je prijavljeno 20 ekipa iz cele Vojvodine. Očekujemo da će zaista biti taj najzanimljiviji deo kada se takmiče u topljenju čvaraka. Nakon toga, to jest u isto vreme, iz centra naseljenog mesta počet će mališani, najmlađi meštani i osnovnoškolci će u maskama kroz naše ulice pokušati da oteraju zimu. Kada budu stigli dole na Lehel, tamo će biti priređena jedna mala priredba, zatim će biti proglašene najzanimljivije maske. Po prvi put održat će se i festival rakije. Specifičnost ove godine jeste da će prvi put biti održan festival rakije. Na listu mesta se još uvijek mogu prijaviti svi oni koji žele da učestvuju. Propozicije su takve da se učestvuje sa 0,5 litara domaće rakije. Nakon toga u 14 časova će biti proglašenje pobednika i do kasnih sati će biti zabava. Izlagača će biti više nego ranije. Do sada je prijavljeno 70 njih. I to jeste cilj manifestacije, da se kao čvarci prikažu kao jedan mužljanski brend. Dođite ako volite zimske đakonije, ako volite dobro druženje, srdačno vas očekujemo. Postoji mnogo razloga zašto da posjetite Mužlju 19. februara. Najbolje sami da se uverite. Persu super akcija. Dođi. Vikend akcija u Persu marketima. Mleko to litar 74,90. Šećer crvenka kilogram 79,90. Kafa Grand Gold 500 grama 639,90. Pepsi litar i po 69,90. I na internetu posetite persu.shop.rs. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući. Ali spoljašnja lepota nije prava ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Gomex u novom porodičnom magazinu. Uz kasicu brojalicu, zanatska šunka Graničar, cena za 100 grama 79,99. Sir Trapist, vaša mlekara, cena za 100 grama 89,99. Maslinovo ulje, Franc Jozef, ekstra devičansko, 1 litar 619,99. Plazma keks, 300 grama 169,99. Krem Nutella, 700 grama 479,99. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Kreiraj svoju priču. Sagradi svoj dom. Merkur Komerc, industrijska zona Bagljaš, rezana građa, letve, daske, armatura i armaturne mreže, šidel dimnjaci, stiropor, lepak za stiropor, gips ploče, lepak za pločice, praktična kraft master vrata. Sve za vaš budući dom. Merkur Komerc. Gradite sa nama. 9. januara BB 515 910 i 515 930. Renta Car Talija. Vozilo na vašoj kućnoj adresi na teritoriji Zrenjanina, Beograda i Novog Sada u najbržem mogućem roku. Bez depozita, bez ograničenja kilometraže. Renta Car Talija. 069-77-27-37. Gomex. 7 dana samo sveža hrana. Od 16. do 22. februara.
pileći file graničar, ma pakovanje kilogram 549,99, crni luk kilogram 34,99. Vaš Gomex. Mačar, deo, originalni rezervni delovi za sve vrste Belarus traktora. U našoj prodavnici pronađite širok asortiman svega što vam je potrebno za vašeg Belarusa. Mačar, deo, Zrenjanin, Nikole Pažića 32, 023 521 183 i 063 684 809. Mačar, deo. Napokon otvoreni. Redizajnirana optika Prima nakon dužeg vremena je opet tu za vas. Pozivamo vas da posetite vašu staru optiku. Nalazimo se na poznatoj adresi, ali imamo svašta novo. Izazivamo vas da dođete i uočite sve nove detalje, a ako u tome ne uspete, lako ćemo vam zakazati pregled vida. Žao nam je što smo bili odsutni, ali radujemo se vašem ponovnom dolasku. Vaša optika Prima. Najpovoljniji tehnički pregled. Transport Berar, Železnička 103, Stara Plinara. Sve na jednom mestu, bez čekanja i zakazivanja. Dve linije tehničkog pregleda za putnička, teretna vozila, autobuse i motocikle. Kompletna registracija. Izdavanje registracionih nalepnica. Platni promet. Baždarenje tahografa za autobuse i kamione. Transport Berar. 023 732345 062 805 1444 ili 062 805 1001. U Kulturnom centru Zrenjanina od 24. februara do 8. marta biće predstavljene ilustracije Senke Vlahović u okviru celine antologija budućih snova. Izložbu čine 22 ilustracije iz istoimene knjige koja je autorka napisala, ilustrovala i dizajnirala. Stvaralaštvo Senke Vlahović spaja više tehnika, približavajući se svakom pojedincu sa ambicijom stvaranja kompleksnog umetničkog doživljaja u okviru teme koja se nalazi u krugu umetnikovog interesovanja. Autorki je ova treća umetnička knjiga ovakve vrste, posle knjiga Ukorenjeni u nebu iz 2017. i Banatska Venera i junak Dimitrij iz 2020. Sve tri sadrže njene tekstove i ilustracije. Ovo se može reći da je više od izložbe, da je ovo jedan projekat u okviru kojeg imamo izložbu i knjigu kao svojevrstan eksponat na izložbi, knjigu koja je umetnički objekat, koja je zapravo jedno višemedijsko delo koje ja potpisujem kao autor teksta, autor ilustracija i kao dizajner, gde sam želela da sebi kao ilustratoru pružim tu maksimalnu slobodu prilikom ilustrovanja nekog teksta, u ovom slučaju teksta koji sam ja pisala, gde nisam imala ograničenja u odnosu na nekog drugog autora kome bih morala da se prilagodim, i tako sam kreirala jedno višemedijsko delo koje predstavlja celinu iz kog ta slika ne može da se izdvoji, pa da knjiga i dalje ima isto značenje. Znači, ovde je ilustracija autonomna, vrlo važna, sastavni deo, ona nije pratilja, ona nije neka slika koja opisuje, koja dopunjuje, koja može da se izuzme, znači ona ovdje ima vrlo važnu ulogu i značaj. Postavka se sastoji od 22 printa većih dimenzija, kao i same knjige, kao eksponata. Na ilustracijama su rukom ispisani kao stihovi, delovi tekstova iz knjige na koje se ilustracije odnose. Originalne ilustracije su nastale u kombinovanoj tehnici crnog tuša i crvenog akrila, dakle vrlo su jednostavne u čistim stilizovanim crtežima sa laviranim površinama tuša i te crvene akrilne boje koja je negde razlivena, a negde onako u nekoj gušćoj pasti. A nanete ima taj poseban značaj i ulogu. I na svakoj tih ilustracija ta crvena površina se javlja na nekom od motiva koji ona poentira, ističe i zapravo ima tu važnu komunikacionu ulogu. Ta crvena boja je kao neka vrsta uskrčnika. Otvaranje izložbe biće prenošeno i uživo na Facebook stranici Kulturnog centra Zrenjanina 24. februara od 19 časova.
U vikendu koji sledi, ljubitelji sporta moći će da uživaju u brojnim sportskim događajima. Prednjače vaterpolo, mali fudbal, košarka i rukomet. Tokom vikenda nas očekuje bogat sportski program događaja u našem gradu. Kao što je već poznato, od četvrtka do nedelje se na gradskom bazenu igraju kvalifikacije za evropsko prvenstvo u vaterpolu za žene, gde učestvuju Srbija, Turska, Belgija, Švajcarska i Grčka, a od pet timova dva će izboriti plasman na evropsko prvenstvo. Rukometašice Proletera nastavljaju takmičenje u prvoj rukometnoj ligi Vojvodine. One u subotu od 16:00 dočekuju ekipu Jadrana iz Feketića, a taj meč se igra u hali Zvonko Vujin. Klub malog fudbala SAS istog dana, ali od 18:00 igra utakmicu 14. kola druge fudbal lige Srbije. Protivnik će biti Palež iz Obrenovca, a Zrenjaninicima je ova utakmica veoma bitna kako bi vratili samopouzdanje posle poraza u Nišu. Utakmica SAS Palež igra se u Kristalnoj dvorani. Košarkašice Proletera 0-23 polako se opraštaju od učešća u Superligi, ali svakako teže da do kraja takmičenja ostave što bolji utisak. One u nedelju od 15:00 u Kristalnoj dvorani dočekuju ekipu Dugi i Šapca i nadaju se da upravo protiv ovog protivnika mogu do prve prvenstvene pobede. U nedelju na scenu izlazi vaterpolisti Proletera. U izuzetno bitnom meču u borbi za opstanak u elitnom rangu takmičenja Zrenjaninci dočekuju Valis iz Valjeva. Ta utakmica je na programu u nedelju od 20:00 na gradskom bazenu u Zrenjaninu. Gomex, kupi me u četvrtak. Uz kasicu brojalicu, kafa C 500 grama 449,99. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Ševo Tim, armirački pogon kod Mužnjanskog mosta. Stvarno, dobre cene i izuzetna ponuda. Obrađena armatura, uzengije, armatura šipka R12 metara, armatura kotur i R8 šipka, armaturna mreža, Fi četvorka, Fi petica, šestica, Fi 7,5, osmica, Fi desetka, binor. Sve po vašoj želji i meri. Ankeri za protivgradne mreže za voćarstvo. Posjetite nas na adresi Madrač Imre 2A u Zrenjaninu. Ševo Tim 062 196 37 42 023 533 544 063 516 514. Nove detektivske avanture M.M. Ramocve. Duhovit i egzotičan serijal koji je oborio sve rekorde čitanosti. Kalaharijski kurs daktilografije za muškarce. Aleksandar McCall Smith i vaša laguna. Cvećara Jasmin u samom centru grada. Svetosavska broj 2. Veliki izbor rezanog i sakcijskog cveća, zemlja za cveće i razna sredstva za negu. Originalni buketi, aranžmani za sve one posebne prilike kada želite da iskažete ljubav i učinite dragocene trenutke romantičnim. Obradujte one koje volite. Ikebane mirisne sveće oplemenit će vaš kutak. Tu su i atraktivne korpe za slave, rođendane koje i sami možete kreirati po vašem izboru. Cvećara Jasmin, Svetosavska broj 2, radno vreme radnim danima i subotom od 7 do 20 časova. Komeks, 7 dana samo sveža hrana, od 16. do 22. februara. Pileći file graničar, ma pakovanje kilogram 549,99, crni luk kilogram 34,99. Vaš Gomeks. ITN Group, od ideje do projekta. Specijalizovana mehanizacija za poljoprivredne proizvođače. Kompletna oprema za industriju hrane i pića, od nabavke do montaže. Prerada, pakovanje i distribucija zamrznutog voća. Povećajte prihode, smanjite troškove, iskoristite moć tehnologije. ITN Group.
Vreme sutra pretežno sunčano sa temperaturom do 14 stepeni. U nastavku pratite dokumentarnu emisiju, serijski program, a od 22 sata još jedno izdanje informativne emisije Dan. Za sam kraj ovih vesti podsjećamo se i onih koje su bile najvažnije. Jedinstveni birački spisak za teritoriju grada Zrenjanina na uvidu. Počinju pripreme za borbu protiv komaraca. 10. jubilarni Čvarak Fest u subotu 19. februara. Članovi udruženja porodičnih gazdinstava Klaser Fokus će u subotu 19. februara organizovati jubilarni 10. put festival Čvaraka na sportskom centru Lehel. Vreme sutra pretežno sunčano. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve u ovom izdanju emisije Dan. Ostanite dalje uz program Radio Televizije Santos. Hvala na pažnji, prijatno.